Državljanin Turske, 31-godišnji KS, poginuo je juče prilikom pada sa 7. sprata stambene zgrade u izgradnji u Trebinju. Potvrdio je to portparol okružnog tužilaštva u Trebinju, Srđan Vukanović. Prema njegovim riječima, na mjestu nesreće u naselju Luč, Zasad Polje, dežurni tužilac je obavio uviđaj zajedno sa policijom, a svemu je prisustovao i inspektor zaštite na radu. Pa juče oko 11 časova, 24. dakle 9. negdje oko 11 časova u naselju Luč, Zasad Polje, na građevinskom objektu, na zgradi koja je u izgradnici, dogodila nezgoda kada je jedan građevinski radnik, inače turski državljanin, 92. godište, pao sa 7. sprata. Od zadobijenih povreda je preminuo na licu mjesta. Odmah po saznanju za događaj, lice mjesta su obezbijedili službenici policijske uprave Trebinje, a nakon obavještavanja dežurnog tužioca i tužilac je izašao na lice mjesta i izvršio uviđaj zajedno sa policijskim službenicima. Prisutan je bio na uviđaju i inspektor zaštite na radu. Tijelo nastradalog građevinskog radnika je prebačeno u prosekturu Trebinje, gdje je danas po nalogu tužioca izvršena obdukcija tijela. Očekuje se nalaz obdukcije tijela kao i nalaz inspektora zaštite na radu, kao i druge okolnosti koje da bi se utvrdilo tačno pod kojim okolnostima je došlo do nezgode, odnosno do pada radnika sa sprata ovog objekta u izgradnji.